Zbog nestašice vode, vanredna situacija na teritoriji opštine Sjenica i dalje na snazi. Žitelji Prijepoljske mesne zajednice Ivanje nezadovoljni zbog odluke Telekoma da postavi baznu stanicu. Svi su zabrinuti, blizu nam škola, blizu nam kuće. Zbog nemilih događaja u prethodnom periodu u Čačanskom centru za socijalni rad pojačane mere bezbednosti. Hitne mere daju svoje rezultate. Čajetinci se sećaju pesnika Mihajla Ćupovića. 77. godine u Kosovskoj Mitrovici ja sretam jednog bez imalo preterivanja džina planinskog. Fudbaleri Borca poraženi sinoć u Nišu od ekipe Radničkog. Gledate Dnevnik Zapadne Srbije sa najnovijim vestima iz 20 opština ovog dela zemlje. Dobroveče, dobrodošli u Dnevnik Zapadne Srbije, ja sam Svetomir Milutinović. Zbog nestašice vode, vanredna situacija na teritoriji opštine Sjenica i dalje je na snazi, izjavio je zamjenik predsjednika opštine Mihajlo Kaličanin. On je istakao da je stanje i dalje kritično u selima na Peštarskoj visoravni, a posebno u mesnim zajednicama Boljare, Jantorine, Lopiža i Giljeva. Sektor za vanredne situacije uputio je u Sjenicu dve gumene cisterne koje su pune vodom i kamionima transportuju do mesta gde je situacija najkritičnija. A žitelji mesne zajednice Ivanje nezadovoljni su odlukom Telekoma da baznu stanicu postavi na odžak građevinske firme Red Labut. Oni smatraju da bi puštanje u rad ove stanice ugrozilo njihove živote i spremni su da organizuju blokadu kako bi to sprečili. Na javnoj raspravi o studiji o proceni uticaja na životnu sredinu bazne stanice Telekoma, održanoj u maloj sali Doma kulture, okupio se veliki broj meštana kako bi iskazao svoje nezadovoljstvo jer smatraju da će zbog zračenja imati štetan uticaj po zdravlje. Predsjednik mesne zajednice Ivanje Branislav Tomašević kaže da građani nisu bili upoznati sa namerom Telekoma da postavi baznu stanicu, te da njega kao predsjednika o tome niko nije kontaktirao i da njeno puštanje u rad neće dozvoliti. Pa sa nama niko nije razgovarao, mi smo dovedeni pred svršeni čin, mi smo pročitali ovaj studiju izvodljivosti, danas smo tu u Polimlju, niko nije obavestio ni predsjednika, ni obavesti građane. Za nas zakazan sastanak u 12 časova, ljudi beru mali odziv, ima ih dosta, ali mali odziv, svi su zabrinuti, blizu nam škola, blizu nam kuće 100 metara, 150, sve to udaljeno stoji, ja ne znam kako misle ljudi da rade nešto na oruk. Nikoga pitali nisu da dođu tu na tome. Svi građani koji su upoznati sa činjenicama postavljanja bazne stanice mogu sa pravom biti zabrinuti za svoje zdravlje, kaže meštanka Ivanja Tatjana Dragutinović. Svi građani koji su upoznati sa činjenicom postavljanja radio bazne stanice mogu biti jako zabrinuti. Odnosno, radio bazna stanica emituje elektromagnetne talase koji su štetni po ljudsko zdravlje. Sada smo na javnoj raspravi čuli da prvi udar ili centar se nalazi na 300 metara od dimnjaka na koji će se biti postavljen u okviru građanskog preduzeća Rad Labut, gde će biti postavljena ta radiobazna stanica. Znači, zabrinutost treba da bude jako velika jer se radi o štetnim uticajima po zdravlje i život ljudi. Tokom rasprave moglo se čuti da sve veći broj stanovnika sa područja Prijepolja oboleva u posljednje vreme od kancera, što dodatno brine žitelje Ivanja. Također da će se zračenje negativno odraziti na poljoprivredne useve. Revoltirani su što nisu pitani za mišljenje i što su, kako su naveli, radovi počeli pre dobijanja saglasnosti. U posljednje tri godine za građane Srbije ništa očiglednije nije od razvoja infrastrukture, rekla je juče prilikom gostovanja u našem dnevniku predsjednica vlade Ana Brnabić. Ona kaže da je izgradnja koridora 10 i 11 veoma značajna, te da će završetak autoputa ka zapadnoj Srbiji biti značajan zbog dovođenja novih investicija. Do kraja ove godine je završetak koridora 10 u smislu da će moći saobraćaj da prolazi u nekim deonicama, teškim deonicama u poluprofilu, ali opet to je kraj tog ogromnog infrastrukturnog projekta. Fokus veliki na istočni krak koridora 10, na koridor 11 koji je važan i za ovaj region Srbije, i za sam grad Čačak i za izvoz iz ovog regiona u inostranstvo infrastrukturu.
infrastrukturno povezivanje, ali i na privlačenju investicija ovde, tako da ja očekujem da će to zajedno sa industrijskom zonom koju sada radimo zajedno sa lokalnom samoupravom u Čačku biti veliki signal za privredni razvoj Čačka i regiona. Imajući u vidu značaj svih aktivnosti koje lokalna samouprava može da pokrene kako bi smanjila broj i posljedice saobraćajnih nezgoda na svojoj teritoriji, opština Čajetina je pokrenula inicijativu za realizaciju projekta Strategija bezbednosti saobraćaja na putevima opštine Čajetina za period od 2017. do 2021. godine sa predlogom akcijnog plana i portalom za upravljanje bezbednošću saobraćaja. Prve projektne aktivnosti počele su juče. Projektni zadatak se realizuje u tri faze. Donošenjem strategije bezbednosti saobraćaja za opštinu Čajetina za period od 2017. do 2021. godine, pravljanje akcionog plana za realizaciju strategije kao i pravljanje portala za upravljanje bezbednošću saobraćaja na teritoriji opštine. Izrada strategije obuhvata analizu stanja bezbednosti saobraćaja i pripremu konačnog teksta strategije u formi strateškog dokumenta koji bi bio usvojen na jednoj od sednica Skupštine opštine Čajetina. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Čajetina pokrenuo je i u projektni zadatak uvrstio uspostavljanje portala bezbednosti saobraćaja za opštinu Čajetina sa pratećom bazom o obeležjima bezbednosti saobraćaja. Ova faza treba da bude realizovana kroz tri nivoa. Jedno je uspostavljanje same baze koja treba da nam da podatke o saobraćajnim nezgodama, učesnicima saobraćajnih nezgoda, podatke o putevima i njihovim bezbednosnim karakteristikama, podatke o indikatorima ponašanja učesnika u saobraćaju. Za potrebe ovog projekta potrebno je izvršiti snimanje najkritičnijih puteva na teritoriji opštine Čajetina u dužini od oko 50 km, za što je angažovano specijalizovano vozilo. Takvo vozilo je napravio Automoto Savez Srbije i ono je jedno od tri takva u Evropi. Ovo vozilo može da snimi i sačuva podatke za 130.000 km puteva pomoću specijalnih kamera visoke rezolucije. Prikupljeni podaci se kasnije analiziraju, a potom se preduzimaju potrebni koraci da bi se stvorili uslovi za što bezbednije puteve. Na vozilu se nalaze tri kamere za snimanje puteva, širokopojasno sa prednje strane i jedna za širokopojasno snimanje sa zadnje strane. Sve kamere su u visokoj definiciji i pružaju veoma kvalitetan snimak. Put sa 5 zvezdica mora da ispuni stvarno dosta kriterijuma, preko 50 kriterijuma. Kvalitet asfalta mora biti dobar, mora biti kvalitetna delineacija, postojanje linije na putu, horizontalna i vertikalna signalizacija mora postojati. Objekti pored puta moraju biti prikladno obezbeđeni i osigurani od mogućnosti udara. Isto to važi i za pešake, i za bicikliste, i za motocikliste. Pored prikupljanja podataka o putevima i saobraćajno-bezbednosnim karakteristikama puteva, podaci snimljeni specijalizovanim vozilom treba da se koriste za ocenu rizika stradanja u saobraćaju na snimljenim deonicama. Podaci o izračunatim rizicima po deonicama treba da budu skladišteni u bazi podataka i dostupni putem portala bezbednosti saobraćaja za opštinu Čajetina. Rekonstrukcija ulice Slavka Krupeža u mesnoj zajednici Ljubić samo je deo velikih infrastrukturnih radova koji se realizuju na čačanskom području. Investitor je javno preduzeće Putevi Srbije, a izvođač radova Štrabak Čačak. Iz republičkog budžeta za putnu infrastrukturu na području Čačka u posljednjih 6 meseci izdvojeno oko 300 miliona dinara. Vrednost radova u Ljubiću je 56 miliona dinara. Sređivanje putne infrastrukture od kružnog toka u Ljubiću prema Trbušanima odvija se u fazama. Ulica Slavka Krupeža samo je jedna deonica koja se trenutno rekonstruiše. Kada radovi budu završeni, ova saobraćajnica dobit će novi, lepši izgled, a što je najvažnije, bit će bezbednija. Izuzetnog značaja i za decu da stvarno imaju budu propisni trotoari i da ulica bude obezbeđena, ali velika je frekvencija, ali mnogo bi značilo da se ograniči i brzina. Jer izuzetno ovdje vozači voze izuzetno velikom brzinom, a naselje je veliko, tako da to stvarno se mora na neki način rešiti. To će dosta da znači i za vozače i za nas, a naročito trotoari koji su do sad bili dosta ovako u lošem stanju, kanalizacije odvodne se da se poprave. Nakon završetka rekonstrukcije ulica Slavka Krupeža i Radovana Jovanovića, pomoćnik gradonačelnika Milan Bojović najavljuje radove na Kamenom mostu, koji je veoma nebezbedan za učesnike u saobraćaju. Vrednost tih radova je oko 8 miliona dinara. Dakle, u roku od najkasnije mjesec dana imat ćemo potpuno rekonstruisanih 3 km ovog puta, izgrađen
novi most proširen, dakle bit će ova saobraćajnica skroz do Trbušana u jednom potpuno novom izdanju. Ovdje smo preskočili jednu deonicu gdje smo prošle godine radili u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije, ovaj otvoreni kanal gdje smo uložili oko 16 milijuna dinara. Dakle, tu deonicu smo preskočili da bismo završili projektno-tehničku dokumentaciju za potpuno rješavanje površinskih voda koje predstavljaju veliki problem na tom području i očekujemo da ćemo tokom naredne godine i tu deonicu preasfaltirati i napraviti jedno lepo i moderno šetalište za građane mjesne zajednice Lugovi. Tendencija lokalne samouprave je da se svuda gdje je moguće paralelno sa rekonstrukcijom puta vrši zamjena vodovodnih ili kanalizacijonih priključaka kako se ne bi novi asfalt ponovo sekao i na taj način uništavao. Zbog toga se prave takozvani sinhroni planovi sa predstavnicima svih javnih preduzeća. Bez obzira da li je rekonstrukcija vodovodne mreže konkretno u ovom slučaju bila planirana ili ne, iskoristili smo priliku izvođenja ovih radova i izmenili sve priključke u ovoj deonici, tako da ova saobraćajnica, nadam se, dug vremenski period neće biti oštećen. Bojović kaže da će ovi radovi također biti iskorišćeni i za izgradnju magistralnog vodovoda ka Vranićima. U nastavku realizacije projekta izgradnje turističkih objekata Požeška turistička organizacija završila izgradnju još jednog Vidikovca. Nakon Rečice, koje su Vidikovac dobila prošle, ove godine je red došao na Loret. Završetkom ovog objekta zadovoljni su i turistički poslanici, ali i meštani ovog sela. Nekoliko dana je bilo potrebno da u Loretu bude izgrađen Vidikovac koji će biti samo jedan u nizu ovakvih objekata. Naime, reč je o jednom od Vidikovaca koji se grade u svim članicama turističke regije Zapadna Srbija, ali su u izgradnju na Loretu bili uključeni i lokalna samouprava i mesna zajednica ovog sela, pa je tako ovaj Vidikovac izgrađen, može se reći, zajedničkim zalaganjem. To je jedna akcija koja je započela prošle godine, traje i ove godine i bit će i u narednom periodu još ovakvih prilika da se dođe do sredstava, da se izgrade ovako neki turistički objekti koji bi malo doprinijeli razvoju turizma, kao što je to i ovdje slučaj. Na prvom mjestu ovaj objekat je izgrađen da bi ovo selo Loret, koje je blizu Požege, dobilo na turističkom značaju, jer ovdje, pored prirodnih lepota i ostalog, postoji planinarska staza koja vodi dovde relativno blizu Požege. Postoje planovi za dalji razvoj turizma. Ovo je možda jedan od prvih koraka ka tome. Ovako razmišljaju i meštani Loreta koji su zadovoljni realizacijom i relativno manjim projektima, posebno što se ovdje, kažu, nije ništa značajnije gradilo decenijama. Sa druge strane, ovakvi projekti sa nešto manjim ulaganjima mogu da se višestruko isplate, posebno kada je seoski turizam u pitanju, nadaju se meštani Loreta. Planira se još jedan Vidikovac na Loretu, u Džematu, Jovićevićima kod antene. Ovdje je to urađeno i zbog vas, ali čini mi se i zbog brojnih turista. Pa i turisti tu dolaze, i biciklisti, i planinari, i to. Sve to dolazi uopšte kroz ovo selo. I onda je zajednički interes, dakle, i vaš i njihov? Pa zajednički interes i naš i njihov da se to uradi. To smo čak i dobili, tražili smo i dobili smo to. Nakon što je prošle godine Vidikovac napravljen u Rečicama, a ove godine u Loretu, ovaj projekat će biti nastavljen i narednih godina, pa će još neka sela i turistički interesantne lokacije dobiti ovakve Vidikovce, najavili su predstavnici Požeške turističke organizacije. I taman kad smo pomislili da se završilo političko dopisivanje preko medija, danas stigla dva saopštenja. Gradski odbor Srpske napredne stranke u Užicu poručuje Milanu Stamatoviću, kako su ga nazvali, šefu organizacionog odbora stranke u osnivanju, koja bi trebalo da mu bude zdravije od prethodne tri, da je najavljeni marš na Beograd uzaludan. Oni podsjećaju da u Zlatiborskom okrugu SNS podržava 55% građana, a da je na predsjedničkim izborima Aleksandar Vučić osvojio 57% glasova, dok je on osvojio 57 puta manje. Oni mu poručuju da ga građani dobro znaju i da neće dozvoliti da ih on predstavlja i brine za njihovu decu i njihove plate. A na ovo saopštenje užičkim naprednjacima odgovorio je Milan Stamatović. On kaže da je glavni zadatak Tihomira Petkovića, šefa užičkog SNS-a, kako bi sačuvao svoju fotelju, da pismima napada svoje prve komšije, najuspešniju lokalnu samoupravu u Srbiji. Stamatović navodi da mu to ponašanje i priliči jer je na posljednjim lokalnim izborima u Užicu pobedio Aleksandar Vučić, a ne Petković, pa je logično da oni diktiraju njegov rad, odnosno nerad.
podsjećaju i na loše izborne rezultate SNS-a i Aleksandra Vučića u Užicu i navode da je na parlamentarnim izborima SNS osvojio 44% glasova, na predsjedničkim Aleksandar Vučić 48%. U saopštenju Stamatović navodi da je mnogo važnije beležiti rezultate i uspehe u vođenju gradova i opština nego gubiti vreme na nepotrebna prepucavanja. Nakon nemilih događaja koji su se nedavno desili u centrima za socijalni rad u Beogradu, pojačane su mere bezbednosti u ovoj čačanskoj ustanovi, potvrdila je direktorka Branimirka Radisavčević. Ona je rekla da je intenzivnija saradnja sa policijom, a u toku je nabavka tehničkih pomagala koje bi trebalo da preduprede neželjene situacije ako je finansira lokalna samouprava. Za kratko vreme desila su se tri ubistva u centrima za socijalni rad, a ti nemili događaji podstakli su nadležne da posvete više pažnje na bezbednost zaposlenih i štićenika. Centar za socijalni rad dobio je maksimalnu podršku policijske uprave u Čačku, naročito za situacije kada ova ustanova planira viđanja za koja procenjuje da su rizična ili kontrolisano susretanje dece od strane roditelja sa kojima ne žive. Ukoliko izbije incident, radnici centra odmah prijavljuju slučaj policiji. U tom smislu imamo dobru saradnju sa policijskom upravom. Oni inače i bez našeg poziva s vremena na vreme dođu da pitaju da li ima nekih problema, tako da tu saradnju održavamo od ranije kao dobru. Jedan od glavnih problema je što zakon ne govori i ne garantuje kako sprovesti mjere bezbednosti. Također u narednom periodu nasilnici će u centar dolaziti isključivo po pozivu i do kancelarija saradnika koji rade na njihovom slučaju. Ići će uz prisustvo radnika obezbeđenja. U minulom periodu jedan od vidova pomoći bila je sigurna kuća koja u Čačku postoji od 2011. godine, a namenjena je za zbrinjavanje žrtava nasilja. Hitne mere daju svoje rezultate. Znači, hitne mere koje se izreknu od strane policijskog službenika počiniocu nasilja u porodici, u smislu da li će on biti ili izmešten iz kuće ili će mu biti izrečena mera zabrane prilaska žrtvi nasilja, deluje da tako da odjednom prekida nasilje, da se žrtva osjeća sigurnom u domu gde živi, kao i da nekada deluje preventivno. Lokalna samouprava će finansirati sredstva zaštite, kao što je video nadzor, uvođenje panik tastera u svim kancelarijama, protiv provalne sisteme i sigurnosna vrata. Čačanski centar za socijalni rad je pre 15 godina, nakon napada na socijalnog radnika, uspeo da se izbori za zapošljavanje jednog lica koje radi u obezbeđenju objekta. U Bajinoj Bašti je održana druga mini olimpijada trećeg doba Zlatiborskog okruga na kojoj su učestvovali predstavnici pet opština. Domaćin je bilo Bajino-Bašansko udruženje penzionera. Učesnici su se takmičili u sedam disciplina u ekipnoj konkurenciji. U streljaštvu, pikadu, bacanju pločica, brzom hodanju, šahu, fudbalu i košarci. U generalnom plasmanu najuspešniji su bili Bajinobaštani, drugo mesto zauzelo je Sevojno, treće Čajetina, a četvrto Kosjerić. Ideja je bila da svake godine druga opština bude domaćin ove olimpijade, ali izgleda da niko nije bio zainteresovan. Obzirom na iskustvo prošlogodišnje, prihvatili ove godine da u vrlo kratkom roku to organizujemo. Vrlo uspešno smo organizovali, kao što ste čuli, i pobedili u generalnom plasmanu. Na proslavi su dodeljene i plakete zahvalnice Miloradu Mandiću, Miodragu Trišiću i Spasoju Iliću, članovima Udruženja penzionera iz Bajine Bašte. Ja inače učestvujem i učestvujemo na republičkom takmičenju i učestvujem tačno u nekim disciplinama, našto kad se tiče krosa, odnosno brzog hodanja. I ova olimpijada bila je prilika da se ukaže na značaj fizičke aktivnosti za starije ljude, te da se tome treba poklanjati mnogo više pažnje. Posebno je naglašeno da se u radu udruženja moraju aktivnije uključivati mlađi penzioneri. Ja sam bio pre godinu i po dana na olimpijadi u Vrnjačkoj Banji, gde sam prisustvovao tim takmičenjima. Ja sam oduševljen, ljudi koji su u trećem dobu koliko mogu da pruže što se tiče tih i fizičkih i psihičkih mogućnosti itd. Užice ima 20.512 penzionera. Radimo, družimo se, putujemo. Vidite da smo došli u Bajinu Bašu da se družimo, jer i oni dolaze kod nas.
U okviru proslave Dana penzionera Bajne Bašte, koje se organizuje u saradnji sa Udruženjem boraca Narodno-oslobodilačkih ratova, položeni su venci na spomenik Dušanu Jerkoviću u znak sećanja na 12. septembar 1941. godine, dan prvog oslobođenja Bajne Bašte u Drugom svjetskom ratu. A od sutra do nedelje u Mrčajevcima se održava 15. Kupusijada i mi ćemo o tom događaju večeras razgovarati sa našim gostom. To je direktor turističke organizacije Čačak, Vojin Jakovljević. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Pretpostavljam da će sve one koji su ljubitelji kupusa pre svega sačekati puni lonci, puni tanjiri kupusa, ali i bogat program. Grad Čačak i Mrčajevci zaista žive za ovom manifestacijom. Svi smo se zaista dobro pripremili za ovogodišnju 15. već kupusijadu u Mrčajevcima. Manifestacija će se održati od 15. do 17. septembra, očekuje nas jedan bogat kulturno-umjetnički program od petka do nedelje. Dakle, očekuje i ovog puta veliki broj posetilaca, zaista mnogo toga. Mi krenemo po danima otprilike, već sutra su prvi programi, šta se sve dešava? Od sutra nas očekuje obrenovanje u čast Obrena Pjevovića. Nastupaće Olivera Katarina i Novica Negovanović i još drugi umetnici. Također će nastupati kulturno-umjetničko društvo Radiša Poštić. To je dakle ono što je za sutra planirano. Da. U subotu već kreće taj zvanični deo programa i između ostalog i dolazak ministra poljoprivrede. Da, veoma značajno za nas je poseta ministra, s obzirom da je kupusijada poljoprivredno, gastronomska i turistička manifestacija. Ove godine nam je pripala čast da ovogodišnju manifestaciju otvori ministar poljoprivrede Nedimović. On će sa ovogodišnjim domaćinom sabora Milanom Todorovićem u 18 časova podići zastave sabora i tako otvoriti ovogodišnji 15. kupusijadu. Vrlo je značajno to da će se na tokom kupusijade i nadmetati oni koji žele da se nadmeću u kuhanju što bolje kupusa. Da. To je i također tradicionalno. Ove godine se prijavilo dosta takmičara, sada već znamo da će biti preko 40 takmičara. Počeš i od lokalnih ugostitelja pa do svih oni koji su bili zainteresovani da se prijave u nadmetanju, takmičenju, to jest pranja kupusa. Postoji nekoliko kategorija, zapravo to je celo selo kuva, ekipe i pojedinci i ugostitelji, onako podeljeno je. Dakle. Da, baš je veliko interesovanje, svi željno iščekujemo da vidimo ko će biti ovogodišnji pobednik. U nedelju također imate program koji je spreman, mislim da će kulturno-umjetnička društva, ako se ne valjamo, nastupiti. Da, u nedelju nas očekuje bogat amaterski program od nekoliko kulturno-umjetničkih društava širom Srbije u takozvanom folklornom maratonu, a uveče imamo pravi folklorni spektakl među najboljim društvima u Srbiji, kulturno-umjetničko društvo Dule Milosavljevi Žele i akademsko kulturno-umjetničko društvo Ivo Lola Ribar će držati zajednički koncert u trajanju 2 sata. U svakom slučaju dosta tih nekih zabavnih dešavanja, međutim ovog sjada će imati i sajam mehanizacije, poljoprivredne mehanizacije, što je jako značajno. S obzirom da se radi o poljoprivrednoj manifestaciji, ove godine smo rešili da vratimo sajam poljoprivredne mehanizacije. Imaćemo jednog ozbiljnog izlagača, John Deere, izlaže svoju poljoprivrednu mehanizaciju, a plan nam je da u narednim godinama bude što više i da masovimo broj izlagača mehanizacije, također i proizvođača poljoprivrednih i prerađivača. Turistička organizacija Čačak uz grad Čačak koji je organizator i mesna zajednica u Mrčajevci i organizacioni odbor obezbedila i besplatan prevoz za sve one koji bi da dođu do Mrčajevaca iz Čačka. Da. Turistička organizacija Čačka je namenila besplatan prevoz svim našim sugrađanima koji će se petkom odvijati u 2 termina, subotom i nedeljom u 4 termina, znači bit će 4 odlaska i 4 povratka, sve u cilju da naši sugrađani što više posete i uživaju u čarima Mrčajevaca i kupusijade. Koliko posetilaca se očekuje? Pa, ako ništa, kao i prošle godine, negde oko 70.000, mada mislimo da ćemo mi već ove godine prebaciti cifru. Također moramo napomenuti da nas u subotu večer očekuje koncert već sada poznatog, regionalno poznatog Impuls benda i Radiša Roševića. Svakako čuje dosta i muzike, dosta dobre hrane i u sve to još poneka stvar, onako zanimljiva stvar, bit će to lepa kupusijada ove godine. Zaista očekujemo da oborimo i sve rekorde što se tiče i posećenosti, a i broju takmičara i očekujemo zaista jednu sjajnu manifestaciju. U svakom slučaju, mi ćemo već u ponedeljak vidjeti sve detalje te kupusijade u našem dnevniku. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala i vama.
Sinoć u biblioteci Ljubiše Rađenić u Čajetini otvorena izložba posvećena pesniku Mihajlu Ćupoviću. Fotografije, novinski članci i rukopisi deo su ove izložbe koji su potpunili Ćupovi stihovi. Naslovne stranice, njegovih knjiga, reči kolega pesnika. Ne mogu više da ti pišem, ni u grudi da se lupam. Evo, odoh iz ovih stopa, ma sve ću međe da počupam. Za jedan bogat i ispunjen život neobično je malo fotografija pesnika Mihajla Ćupovića, čija je poezija zastupljena u mnogim antologijama. Pored poezije za decu i odrasle, pisao je drame i monodrame, pozorišne komade za decu, ekološku bajku i pritom radio na sakupljanju narodnih anegdota ovoga kraja, pretvarajući ih u prepoznatljivi erski humor, koji je kroz skečeve izvođen na turnirima duhovitosti. Oni koji su Ćupa poznavali kažu da nedostatak materijala ne treba da čudi, jer se i u tome ogleda skromnost i veličina ovog pisa. Zato ne nedostaju reči kojima njegovi prijatelji i saradnici opisuju vreme u kojem je živeo, radio i stvarao ovaj gorštak pitomog srca. Najdivnije je ta neposrednost i to dugogodišnje, ja ne mogu sad da brojim, naše druženje, ne samo mene, nego cele ekipe iz te plejade starih, što je lepo podsjetiti se, malo smo bili mlađi pa je setno, ali je divno. Kuda smo sve i kako prolazili? Idući da tražimo odeću, odnosno kostime po selima, kod seljaka, za monodramu. On donese tekst, mi tu kao njemu dajemo neke ideje, a onda on kaže ja moram da odnesem u komitet, a mi kažemo čik. Ako odneseš u komitet, nećemo ništa, nećemo da nastupamo. Kad sam davno slušao neke intervjue Miroslava Čangalovića, on je rekao da je najveći spomenik pesma. I sad, ja sam ranije dosta puta voleo sam i pesme i kafane i sve, i kad kažem da sam iz Užica, da sam sa Zlatibora i to, neizostavno je bilo Zlatibore pitaj Taru. Taj fenomen pesme je u stvari živi spomen. Kad nešto uđe u pesmi, kad se peva, to ostaje za sva vremena. Sve ovo drugo prolazi, ali pesma ostaje. I na kraju, čime se čovjek zakiti nego pesmom. 77. godine u Kosovskoj Mitrovici ja sretam jednog, bez imalo pretjerivanja, džina planinsko, brkat, fin, pitom, širok ko livada, naoko grub, gorštak, a pitom Mihajlo Ćupović. Na dan pesnikovog rođenja već uobičajeno se u prostorijama biblioteke okupljaju njegovi prijatelji, kolege, saradnici u pokušaju da sa Ćupovom porodicom žive najlepša sećanja na ovog gorštaka, pitome duše i maštovite blagodarne reči. Pre sporta, evo predloga kako da se ovog vikenda razonodite. Naime, akcija pešačenja pod nazivom Đurića Orlovi u klisuri reke Đetinje duž staze stare pruge biće održana u subotu 16. septembra, a povodom ovogodišnjeg dana pešačenja. Početak šetnje je u 8:15 ispred hotela Turist, odnosno u 9:00 ispred Velike brane. Namera organizatora je da promovišu planinarsko-pešačku stazu Đurića Orlovi. To je i jedan od glavnih zadataka planinarskog društva Rujno, da što više ljudi bude fizički aktivno, da pešače ili planinare, jer je to, kako kažu, preduslov za psihofizičko stanje svake nacije. Staza je uređena, markirana i pre svega bezbedna. Mi smo uspeli da to najzad očistimo i markiramo. Markiranje to znači da se obeleže ta staza i ko nekad bude išao sam, bez ikakvih problema moći će da prođe tom stazom. Staza počinje skretanjem sa trase stare pruge kod Velike brane, nastavlja se vidikovcima preko brda i prolazi kroz šumu prema makadamskom putu koji se spušta do stare pruge nazad ka Velikoj brani. Ukupna dužina je 9,5 km sa usponom i spustom od po 350 metara, a potrebno vreme za prelazak je oko 6 časova. Sam cilj realizovanja ove cele staze jeste da se napravi neki turistički sadržaj u kanjonu Đetinje koji će da bude ne samo vožnja biciklom i pecanje, već da imamo i tu jednu planinarsku stazu. Inicijator ove akcije je Planinarski savez Srbije. Uređenje i promocija staze Đurića Orlovi deo je projekta Aktivan odbor Zlatibor Zlatar Tara, koji realizuje Regionalna razvojna agencija Zlatibor. Ministarstvo turizma obezbedilo je 970.000, a grad Užice 150.000 dinara za uređenje staze. Grad svim ovim aktivnostima i ovim novim i onim pređašnjim ima za cilj da proširi i unapredi turističku ponudu u klisuri Đetinje, koji je negde na putu proglašenja predela izuzetnih odlika i zaista se odlikuje i odiše izuzetnim lepotama koje treba videti i iskoristiti. Grad Užice je tim mobilijarom, odnosno uređenjem,
skrenuo pažnju i mnogih drugih i ubrzao sve procese u vezi zaštite i pojačao aktivnosti na uređenju, istraživanju i mogućoj komercijalizaciji Staparske banje. Finansijskim sredstvima Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija i grada Užica u klisuri reke Đetinje postavljeno je 5 odmorišta, jedna kućica znanja za decu, 5 kluba, 4 infotable, 10 putokaza, uređeno i obeleženo 9,5 km planinarske staze Đurić Orlovi. U Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi danas su izvučeni parovi 16. finala Kupa Srbije. Mečevi su na programu 20. septembra, ali će Crvena zvezda i Partizan svoje mečeve odigrati 11. oktobra zbog obaveza u Ligi Evrope. Zvezda će biti domaćin Dinamo iz Vranja, a Crno-Beli će u Boljevac na Megdan Rtnju. Žeb je hteo da se jedine druge namere i komšije, Užička Sloboda i Čačanski Borac, koji također neće igrati 20. septembra, pošto tog dana Čačani dočekuju Crveno-Bele u zaostalom prvenstvenom meču, dok će ekipa Zlatibora iz Čajetine ugostiti Niški Radnički. A gostovanje na Niškom Čajiru u okviru 9. kola Superlige Srbije nije se sinoć posrećilo fudbalerima Borca, koji su doživjeli 8. poraz ove jeseni. Ekipa Radničkog, zahvaljujući golu koji su postigli već u drugom minutu meča, slavila je rezultatom 1-0. Ispostavilo se da je smušenost najuže odbrane Borca u tom drugom minutu duela na Čajiru bila kobna po čačanskog superligaša, koji je osim agresivnog domaćina koji je igrao na granici prljavog, za krajnje perfidnog protivnika imao sudijsku trojku na čelu sa Srđanom Obradovićem, koga po sranim odlukama pamti veliki broj srpskih klubova. Od prvog sekunda meča bilo je očigledno da će sudijski skandal majstor, poreklom iz Jagodine, imati različite aršine na ovom meču. Posle jeftino prijemljenog gola, izabranici Igora Spasića su uspostavili potpunu kontrolu na sredini terena, ali nikako im nije polazilo za nogom da dođu u situaciju i odigraju kvalitetan završni pas. A i kad bi se probili kroz zgusnute redove domaćina, na scenu bi stupio arbitar Obradović, koji je bez trunke griže savesti odmahivao rukom, dok su defanzivci Radničkog tukli i nogama i rukama Limu Mateusa, najopasnijeg napadača Zebri. Potpuno šokirani Brazilac tražio je neko objašnjenje od njega i naravno dobio samo prezriv pogled. Majstor je dobrodošao u Srbiju. Kulminacija sudijske otimačine usledila je u smiraj meča, kada je Borac postigao gol regularan, da regularni nije mogao da bude, ali u istom trenu podignuta zastavica Mahača i prodoran zvižduk Obradovićeve pištaljke uništili su i posljednji tračak nade Kočačana da bi nekim čudom mogli da dobiju svoj pošteno zarađeni bod. U narednom 10. kolu Borac u nedelju na gradskom stadionu kraj Morave u 19 časova dočekuje ekipu Rada. U 9. kolu Superlige odigran je i komšijski derbi između timova Mladosti i Javor Matisa. Lučanci su u ovom meču bili znatno ubedljiviji i na kraju slavili sa sigurnih 3-0. Odlično su i Vanjičani ušli u utakmicu i ubrzo stvorili kolosalnu šansu da dođu u vođstvo. Ramanović je majstorski istričao ispred igrača, oduzeo loptu i za tri čase stvorio ispred golmana Rosića. Iako je mogao da ga pita u koji ugao da pošalje loptu, on je šutirao jako i neprecizno. Ova šansa propisno je razdrmala lučansku fudbalsku družinu koja je zagospodarila terenom. Šanse su se ređale kao na traci, ali je Đogatović projektile sa distance uspevao da skrene korner. Tomu nije pošlo za rukom u sam smiraj prvog poluvremena, kada je po jednoj odbijenoj lopti raspalio Pejović i ona se sa 20 metara kroz šumu nogu tik uz desnu stativu dok otrljala do mreže. Nisu se igrači u plavim dresovima zadovoljili minimalnom prednošću i već u 54. minutu posle sjajnog centaršuta Milošević je rutinski udarcem glavom Bubamaru poslao na željeno mesto. Nisu klonuli duhom i Vanjičani, ostali su u gardu i stvorili par dobrih prilika da smanje rezultat. To im se nije posrećilo i posle brze kontre Mladost je povisila prednost preko iz kola u kolo sve bolje Trifunovića. U 10. kolu Mladost je gost Spartaka, dok je Javor domaćin ekipi Zemuna. U 5. vanrednom kolu Srpske lige Zapad fudbaleri pribojskog FAP-a ostvarili su prvu ovo sezonsku pobedu nad ekipom Železničara iz Lajkovca rezultatom 2-0. Mlada ekipa FAP-a uspješno se izborila sa imperativom pobede, koja nije dolazila u pitanje tokom celog meča, a sem bitnih bodova za pribojske kamionđije, ova pobeda značajno doprinosi samopouzdanju ekipi koju je toku prelaznog roka napustilo čak 7 standardnih prvotimaca.
Napadačku igru od starta utakmice ekipa FAP-a je krunisala ranim golom Novajlije Simića već u 7. minutu. Kamionđije su nastavili nakon gola u istom ritmu preko napadačkog tandema Milošević-Simić, konstantno su stvarali šanse i ugrožavali gol Lajkovčana. Kao rezultat takve igre usledio je Evrogol direktno iz kornera kapitena Pribojaca Marka Radovića. Dobrom kontrolom utakmice FAP je u drugom poluvremenu držao sve konce igre u svojim rukama, ne dozvolivši da mu kao u duelu sa Zlatiborom izmakne pobjeda u zadnjem minutu meča. Posle ekipe u Tutinu bilo nam preko potrebno pobjeda za samopouzdanje, za sve ostalo. Imali smo i u Tutinu tih dosta šansi, 5-6 propuštenih šansi, međutim nije nam sve štimalo u odbrani na toj utakmici u Tutinu, tako da smo ova dva dana morali to da otklonimo. Mislim da je utakmica bila dosta sadržajna, dobra za gledanje, mislim da smo dosta dobro odigrali u prvom poluvremenu, mirno, tačno, onda malo i nesvesno povlačenje, odnosno neiskustvo ove ekipe koja je sigurno premlada, doprinelo je da se nesvesno povučemo i da oni pokušavaju nekim dugim loptama. Mislim da nisu imali neke izgledne prilike, pokušavali su onako kako smo mi željeli da udaraju te duge lopte iz zadnje linije. Rukovodstvo FAP-a najavljuje igravanje ovog novog tima i očekuje da će rezultati iz kola u kolo biti sve bolji. Povratkom samopouzdanja i dobrom pripremom sljedeća dva dana, Kamionđe se nadaju dobrom rezultatu Ljubiću u susretu sljedećeg kola koji se igra za vikend. Tako je bilo na velikim sportskim terenima, a možda će ipak neki budući fudbaleri koji sada prave prve korake na zelenom terenu imati više uspeha. E, upravo o njima ćemo u nastavku dnevnika govoriti. Naime, škola fudbala za mlađe kategorije fudbalskog kluba Sloga iz Požege počela je sa radom prijemom novih polaznika. Mnogobrojni mališani su došli na prvi trening sa željama da se bave fudbalom i ambicijama da će bar neko upornošću uspjeti da nekad zaigra i za prvi tim Sloge. Ja sam Aleksandar, treniram 2 godine, volim što treniram i puno volim fudbal. Ja se zovem Đorđe, treniram 4 godine i volim fudbal i bili smo na mnogim turnirima. Je li bilo mnogo pobjede? Jeste. Ja sam Nikolić Aleksandar, išli smo na mnogo turnira, osvajali smo pehare i medalje. Na prvom treningu primećeno je veliko interesovanje dece za bavljenje ovim atraktivnim sportom. Rad sa mladima ima pre svega pedagoški i edukativni karakter, pa su osnovni ciljevi stvaranje zdrave i sposobne omladine. Mi trenutno brojimo oko 250 dečaka u takmičarskim selekcijama, podeljenih po uzrasnim kategorijama. Znači, ovo danas prisustvujete treningu dece koja su 2007. 8. i 9. godište. Inače, oni samo treniraju, učestvuju na turnirima. Najbitniji kod njih je razvojni karakter, koliko napreduju iz treninga u trening, rezultat je u drugom planu u ovom uzrastu. Znači, na prvom mjestu je razvoj motoričkih sposobnosti i da oni kroz fudbal postanu čestiti i karakterni ljudi. Planovi fudbalskog kluba Sloga sadrže i takmičenja mlađih kategorija na raznim turnirima, a već sada su se mnogi omladinci i pioniri okitili značajnim priznanjima. Međutim, opet naglašavam, i to nije prioritet osvajanje tih medalja, već njihovo druženje, razvijanje, razvoj motoričkih sposobnosti. U narednom periodu imamo u planu odlazak na jedan inostrani turnir, znači vidjet ćemo da li je to Mađarska ili Nemačka, ako budemo mogli u saradnji sa roditeljima i sa sponzorima da odemo na turnir taj u Kapošvaru koji traje 7 dana na proleće. Značaj bavljenja sportom za pravilan razvoj mladih ljudi je izuzetan, pa je rukovodstvo kluba angažovano da se što više dečaka i devojčica bave fudbalom. Dobrodošli u Pribojsku banju, čuveno lečilište još od vremena Rimljana, Nemanjića pa sve do današnjeg modernog spa centra. Termalni izvori oligomineralnih voda, temperature od 37 stepeni, idealni su za lečenje svih vrsta oboljenja kostiju, mišića, nerava, kože i postoperativnih procesa. U ponudi Spa i Wellness centra Grand Stroj je i najmoderniji VIP bazen sa hidromasažerima za vratne i krsne delove kičme, skočne zglobove, vodenim krevetom i trenažnim vodnim biciklom. Mesto gdje sva čula uživaju. Spa i Wellness centar Grand Stroj, Pribojska banja. NLB cash krediti, ista rata do čak 100 mjeseci. NLB banka.
Prognostičari za sutra najavljuju malo svežije i pretežno sunčano vreme. Vikend će biti sunčan i topao. U petak malo svežije, pogotovo na severu gde će biti umereno do pretežno oblačno, u ostalim predelima sunčano uz malo oblaka. Na jugu i jugoistoku ostaje toplo. Vetar slab do umeren, severni i severozapadni, pritisak oko normale. Minimalna temperatura od 9 do 15, a maksimalna dnevna od 21 na severu do 29 stepeni na jugoistoku. Za vikend sunčano i sve toplije, temperatura u subotu iznad 30 stepeni, u nedelju na severu svežije uz postepeno na oblačenje i slabu kišu, a u ostalim predelima i dalje vrlo toplo, na jugu i do 35 stepeni, u ponedeljak malo svežije uz postepeno na oblačenje, na jugu i dalje toplo, u utorak kiša uz hladno vreme u svim predelima. Mi smo na samom kraju dnevnika, opširnije čitajte na tvlav.rs, pratite nas na društvenim mrežama i YouTube kanalu, gledajte nas i sutra u istim terminima. Prijatno večer!